بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an opišuje i kaže način na kojim su koga možemo, ako bude, inša Allah, da ovo dunjalučko prolazno pozoveme su sebe na ahiret. Jer kao što znate, što god čovjek posjeduje i koji god kralj da bile na dunjaluk i najmučniji ljudi su sebe na tamo ništa ne znaju. Ali postoji način. I Allah subhanahu wa ta'ala ne upozorava u Kur'an ka veli ma indakum yanfad. Tija čovjek je vas ne stanuje. Danas kad tu je utre ne. Dunjaluk cijel je prolazan. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq. Ali tija što je Allah subhanahu wa ta'ala tija je vječno. I tija ke Allah subhanahu wa ta'ala čovjek što će god dade položi, ostane. Vi znate da ne ostanalo još puno, da ako bude, inša Allah, se sobere, da se otkupi naša džamija. Jer kao što se trudime, i kao što gledame da napravime za sebe, tije što će go ostane na dunjalu, od kuće, od stana, od auta, od imanja, od blaga, od zlata, od novca, sve tije, draga moja braća, će projde. Ali tija što ako bude, inša Allah, će go uložime, da go najdeme na ahiret, ki Allah subhanahu wa ta'ala, tije su nas ću zajedno. I zbog tija velim da vreme prođa, znate da je još malo ostalo, kako od vreme, tako i od novčana sredstva. I nemoj da propustiš ovaj prilike da ako bude, inša Allah, i naš vakuf, vidjev od vakufa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je ovdje za mene, za koga ljudi koji ga kufile mestovo, u den deneska se okoristuje, u den deneska se abegi pečet, u den deneska ahiretski račun i konto njihov im se puni. I zbog tijaka poslanik se sve traži od svoje tetkići da mu prodaje zemlja, da na njoj izgradi ovaj džamija. Oni su mu rekli, Allah poslaniće, ne traži me za oja. Ništa osim samo Allah, od Allah subhanahu wa ta'ala. Vakuf je u ime Allah subhanahu wa ta'ala, vakuf je mjesto. I zamislite da svako čuje koji će dojde danas na ovaj mubarak mjesto. I klanja ovaj mubarak džamija. Prouči Kur'an, poduči bilo koja islamska nauka, posluša ders, održi ders, ako bude inša Allah. I ljudi će vakuf je mjesto u čima je sad. Mi imamo prilike da ako bude inša Allah sjega, završimo te što smo počeli i verim ne ostanalo puno sredstva, niti ne ostanalo puno vreme, tako da ozdravime svaki trenutak i nemojte da mislite da nešto malo ako čovjek daje da ti je neznačajno, ne vallahi. Poslanik se sve veri da tahtiranna min al-ma'ruf shay'an. Od dobro koje možda učineš, nemoj da smatraš malehnim ili ništa, pa makar da uderiš pola hurma par centi. Tako da bilo što da uderiš ako bude inša Allah, bude hajr za tebe. Godem hajde je isto, bude inša Allah, za svi nas koja pobogu da će njena učešće Bogoja, taj nek hajrat i dobro. Mašu selam od Mubarak Medina.